Jedna od tačaka dnevnog reda predstojeće sednice Skupštine opštine Šid, koja će biti održana u sredu 29. juna u Šidu, je i odluka o proglašenju pravaca pružanja državnih puteva kroz naselje Šid. Državni putevi koji prolaze kroz naselje Šid su državni put drugog A reda broj 120, državna granica sa Hrvatskom, granični prelaz Šid-Tovarnik, Šid, Kuzmin, Sremska Mitrovica, Ruma, Pećinci, Bečmen, Obrenovac, koji se pruža kroz naselje Šid ulicama Cara Dušana i Svetog Save u ukupnoj dužini od 2,8 km i državni put drugog A reda broj 121, državna granica sa Hrvatskom, granični prelaz Sot, Šid, Adaševci, državna granica sa Bosnom i Hercegovinom, granični prelaz Jamena, koji se kroz naselje Šid pruža ulicama Fruškogorska, Save Šumanovića, Nikole Vlaškog, Đure Jakšića i Branka Erića u ukupnoj dužini od 3,3 km. Ovu odluku je neophodno doneti kako bi se i u narednom periodu regulisalo pitanje održavanja ovih putnih pravaca kao i saobraćajne signalizacije na njima, za čega će biti zadužena nadležna državna preduzeća za održavanje puteva kao i javno preduzeće Putevi Srbije.